Advokat Goran Bubić rekao je za Radio Televiziju Republike Srpske da proces koji se vodi pred sudom Bosne i Hercegovine protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika nije usmjeren ka vladavini prava već eliminaciji Dodika iz političkog života u Bosni i Hercegovini. Bubić je potvrdio da je odbačen zahtjev odbrane predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika za izuzeće sudije Sene Uzunović, dodajući da odbrana nije iznenađena odlukom Krivičnog vijeća suda Bosne i Hercegovine. Zapravo smo mi zahtjev postavili zato što smo na neki način bili natjerani ponašanjem sudije na glavnom pretresu. Odbrana je tvrdila da nismo dobili jedan podnesak suda koji je faksan i takav način dostavljanja inače nije predviđen po Zakonu o krivičnom postupku, ali nije se radilo o tome, već o činjenici da on uistinu nije isprintan na mom telefaksu. Jučer sam vršio uvid u spis i stručno tehničko lice iz suda BiH je potvrdilo da postoji mogućnost da su oni poslali, da je njima bilo ok, a da moj printer nije isprintovao iz niza tehničkih razloga. Tako da smo mi na pretresu koji je već započeo na neki način iznuđeno podnijeli zahtjev za izuzeće sudije zbog pristrasnosti, jer je riječ o očiglednoj pristrasnosti. Bila su i upozorenja od strane suda koja su po nama neprihvatljiva. Odbrana ne traži da sud ima poštovanje prema stranci, ali u najmanju ruku treba da ima trpljenje koje je u skladu sa Zakonom o krivičnom postupku, a mi u svakom slučaju poštujemo sud. On je istakao da je spominjao da se radi o simuliranom suđenju, ali to za sada ima potvrdu u dokazima tužilaštva, gdje je iz pravne službe kancelarija visokog predstavnika, a to je u stvari sad neko osoblje pod vrlo upitnim pitanjem legitimiteta, jer aneks 10 Dejtonskog mirovnog sporazuma ne poznaje visokog predstavnika i njegove zaposlenike. Ako mi nemamo visokog predstavnika postavljenog saglasno aneksu 10, onda je upitan i status zaposlenih u kancelariji visokog predstavnika. U tom pismu se tvrdi da sud Bosne i Hercegovine ne može da tumači aneks 10, naveo je Bubić. On dalje kaže da se tvrdi kako ni jedna strana potpisnica aneksa 10 nije osporila imenovanja Šmita, što ne odgovara stvarnosti s obzirom na stavove Narodne skupštine Republike Srpske. To nisu proizvoljni stavovi predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, već Narodne skupštine, koja je najviši organ Srpske kao potpisnice aneksa 10. Sve je to na kraju rezultiralo zahtjevom za izuzeće, koji je na kraju odbačen sa obrazloženjem da se može podnijeti samo prije početka glavnog pretresa, rekao je Bubić.